Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Halil Ibrahim je ostvario svoj san. Evo projekta koji ga je spojio. Halila Jesro. Upečatljiv projekat Halila Ibrahima Džejhana. Halil Ibrahim Džejhan je konačno postigao svoj cilj. Halil Ibrahim Džejhan i Jesra Bilgis su zajedno. Dakle, da li je Halil Ibrahim Džejhan započeo novu vezu? Koji su razlozi vašeg sastanka sa Esrom Bilgis? Evo najnovijih događaja koji će vas iznenaditi. Halil Ibrahim je ostvario svoj san. Evo projekta koji je spojio Halila i Esru. Upečatljiv projekat Halila Ibrahima Džejhana. Halil je konačno postigao svoj cilj. Halil i Esra su zajedno. Dakle, da li je Halil Ibrahim Džejhan započeo novu vezu? Koji su razlozi vašeg sastanka sa Esrom Bilgis? Počeli su da stižu novi detalji o filmu koji će Halil Ibrahim Džejhan snimiti sa kompanijom Aitas Media. U filmu će Halil Ibrahim Džejhan glumiti oca koji sam odgaja kćir. Biće to film o Halilu Ibrahimu Džejhanu, bivšem vojniku koji se uključuje u zločin dok pokušava da zaštiti svoju kćir. Konačno je otkrivena glavna ženska uloga u filmu. Postignut je dogovor sa Esrom Bilgis za film koji će početi sa snimanjem na ljeto. Esra Bilgis više glumi u filmovima nego u televizijskim serijama. Da vidimo kako će duo biti Halil Ibrahim Džejhan i Esra Bilgis. Projekat koji je ostvario san Halila Ibrahima Džejhana. Film koji je spojio ga sa Esrom Bilgis. Poznati glumac Halil Ibrahim Džejhan na redu je projektom u kojem je ostvario svoj san o ulasku u novu eru svoje karijere. Ovaj projekat koji implementira kompanija Aitas Media okuplja Halila Ibrahima Džejhana i Esru Bilgis. Film u kojem glumi par imaće emotivnu priču punu akcije. Cilj koji je Halil Ibrahim Džejhan postigao. Halil Ibrahim Džejhan je konačno dobio priliku da realizuje projekat na kojem je dugo radio i o kojem je sanjao. U projektu Halil bivši vojnik koji će glumiti oca koji sam odgaja kćir ući će u tešku borbu isprepletenu sa zločinom kako bi zaštitio kćir svog lika. Dogovor sa Esrom Bilgis. Postignut je dogovor sa Esrom Bilgis za glavnu žensku ulogu u filmu. Esra Bilgis privlači pažnju svojim fokusom na filmove, a ne na televizijske serije. Ovaj projekat se smatra jednim od važnih koraka u filmskoj karijeri mladog i uspješnog glumca. Radnja filma i detalji. Radnja filma biće o liku kojeg tumači Halil Ibrahim Džejhan, koji pokušava zaštititi svoju kćer i pritom nailazi na zločin. Film koji će privući pažnju svojom emocionalnom dubinom i akcionim elementima. Ima za cilj da publici predstavi impresivnu priču. Datum snimanja i izlaska snimanja počinje na ljeto. Još nije saopšteno kada će projekat produkciji kompanije Aitas Media biti premijerno prikazan. Međutim, intrigantna tema projekta i činjenica da privuče pažnju sa iskusnim glumcima u glavnoj ulozi ukazuju da će film privući veliku pažnju ljubitelja filma Halil Ibrahim i Esra Bilgis par, koji čine Halil Ibrahim Džejhan i Esra Bilgis, koji će udružiti snage u ovom projektu, željno se iščekuje. Da vidimo kako će pronaći harmoniju u svijetu filma. Nastupi para i njihova hemija u filmu bit će glavni faktor uspjeha projekta. Čini se da ova nova saradnja u svijetu kinematografije daje novi život karijerama Halila Ibrahima Džejhana i Esri Bilgisa. Aitas Media Company i produkcija film je producirala kompanija Aitas Media. Kompanija nastavlja svoje napore da obezbijedi potrebnu infrastrukturu za uspješan završetak projekta, datum snimanja i plan izlaska. Početak snimanja planiran je na ljeto, međutim, jasan datum izlaska filma tek treba da bude određen. Ovaj detalj ističe se kao jedan od najiščekivanijih noviteta projekata. Hemija Halila Ibrahima i Esri Bilgis. Udruživanje dva uspješna glumca u ovom projektu postavlja pitanje kakvu
će hemiju stvoriti u svijetu kinematografije. Nastupi para, interakcije između. Scena bit će jedan od važnih faktora koji će odrediti ukupni uspjeh projekta. Ovaj novi filmski projekat izazvao je veliku znatiželju i veliki entuzijazam među obožavateljima para. Iskusnih glumaca koji zauzimaju važno mjesto u turskoj kinematografiji. Susret. Dva majstorska glumca na velikom platnu obećava publici uzbudljivu priču. Što vi mislite o ovome? Vaše mišljenje mi ostavite u komentare. Sila Turkugul je bacila čašu na Dogukana. Dogukan Gungur je povrijeđen zbog zadobijenih povrijeda. Šokantna borba između Dogukana Gungura i Sile Turkugul. Sila Turkugul, koja više nije mogla kontrolisati svoj bijes, konačno je pribjegla nasilju protiv Dogukana Gungura. Odmah nakon slika koje su šokirale zaposleni na setu, kompanija Gold Produkcija dala je šokantnu izjavu na tu temu. Dogukan Gungur je povrijeđen zbog zadobijenih povreda. Neposredno prije ove vijesti podijelit ćemo s vama vijesti o Evrim Alasiju. Evrim Alasija ostavila je šokantan utisak izjavom koju je dala na svom Twitter profilu. Evrim Alasija je u svojoj izjavi napisala da ne voli glumce koji gube sav izraz zbog botoksa. Nakon ove izjave Evrim Alasije, korisnik po imenu dr. Zeine, prekao je da je Evrim Alasija također imala botoks. Nakon svih ovih nagađanja, Evrim Alasija je rekla da nije rekla ništa protiv ljudi koji su imali botoks, ali je pretjerano i smatrala da su glumci koji nemaju izraz lica iskreni. Rekla je da se vremena na vrijeme uzima botoks, ali nikada ne bi dobila botoks do te mjeri da ju naruši prirodni izgled. Ove izjave Evrim Alasija brzo su postale vruća tema. Šokantna tuča između Dogukana Gungura i Sile Turkugul i izjava Evrim Alasija o botoksu. Studija slučaja, vrući događaji koji dolaze iz svijeta televizije u kombinaciji sa šokantnom borbom između Dogukana Gungura i Sile Turkugul i Emrivove botoks izjave objavili su mediji. Borba Sile Turkugul i Dogukan Gungura, nasilje Sile Turkugul nad Dogukanom na setu izazvalo je veliko iznenađenje u televizijskom svijetu. Incident je opisan kao tuča koja je dovela radnike u stanje šoka. Izjava kompanije Gold Yapim povodom ovog incidenta naglašava ozbiljnost incidenta. Izjava kompanije za proizvodnju zlata. Kompanija za proizvodnju zlata potvrdila je situaciju davanjem šokantne izjavi u vezi sa incidentom između Sile i Dogukana. U saopštenju se navodi da je incident bio nasilan i da je uticao na radnike skupa. Iako je kompanija osudila ovo što se dogodilo, iza ove kompanije navode se da su preduzete potrebne mjere i da se istraga nastavlja. Opis botoksa Evrim Alasije neposredno prije borbe između Sile i Dogukana. Izjava Evrim Alasije o botoksu privukla je veliku pažnju. Alasija izjavila da ne voli glumce koji su zbog botoksa izgubili sav izraz. Međutim, nakon ovih izjava, korisnik društvenih mreža tvrdio je da je Evrim Alasija također imala botoks, što je pitanje odvelo u drugu dimenziju. Druga izjava Evrim Alasije u svojoj drugoj izjavi u društvenim mrežama dali su neke jasnoće o botoksu. Evrim Alasija je rekla da sa vremena na vrijeme dobije botoks, ali nikada neće dobiti botoks. Do te mjere da kvari njen prirodni izgled. Navela je da nema negativan stav prema osobama koje imaju botoks. Samo da previše botoksa može pokvariti intimu. Javna mišljenja i debate. Iako su ovi događaji izazvali opširnu diskusiju na društvenim mrežama, publika je također podijelila svoja mišljenja. Posebno je tuča između Sile i Dogukana izazvala različite komentare o televizijskim projektima i privatnim životima glumaca. Zaključak i buduća očekivanja kao rezultat ovih događaja javila se znatiželja. Kako će se odraziti na niz projekata u televizijskom svijetu i kako će se odnos između glumaca odraziti na postavljenu atmosferu.
Izjave i odluke koje će biti donešene u narednim danima vjerovatno će privući veliku pažnju televizijskih gledalaca i pratilaca medija. Veliki pozdrav!